Ja imam bebu mjesec i po dana i jako mi puno znači autosedište koje dobijem od grada. Ipak je to jedno od većih investicija i izdataka za same roditelje na početku, pored svih obaveza i svih dodatnih potrepština što smo imali, tako da hvala puno i gradonačelniku i samom gradu i opštini i svima koji su izašli u susret i omogućili nam da dobijemo autosedište.